izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što ste danas gosti ovde na Ergeliki Lebiji, koja je ovako, mogu svečano da kažem, od 1. jula i dobitnik sertifikata Family Welcome. Naime, Family Welcome je razvojni koncept Evropske unije, odnosno koncept po evropskim standardima koji nudi preporuke i standarde za sve turističke subjekte koji žele i koji se bave porodičnim turizmom. Od 1. jula, pored Ergeleke Lebije, dobitnici ovog sertifikata su pre svega grad Subotica kao turistička destinacija, prva u Srbiji koja nosi sertifikat kao idealne destinacije za razvoj porodičnog turizma. Ugostili smo medije i turističke radnike iz našeg partnerskog grada Osijeka sa kojim imamo partnerske odnose još iz 2010. godine, a u okviru, povodom naravno projekta Majestic ZUS, dakle strateški najznačajniji turistički projekat prekogranične saradnje koji realizujemo sa Zoološkim vrtom Palić, Zoološki vrt Osijek i turistička zajednica grada Osijeka. Vrednost projekta je 1,5 miliona eura i nastavljamo dalje promociju ovog projekta u narednih nekoliko meseci, a projekat se završava februara 2027. godine.